Tužna vest u ovim nedaćama za građane Srbije je odjeknula jutros, upokojio se u Gospodu patrijarh srpski gospodin Irinej nakon borbe sa virusom COVID-19. Mi se nalazimo u Petropavlovskoj crkvi u Aranđelovcu, sa nama Aleksandar Milovanović, protonamesnik. Kako prokomentarisati ovaj nemili događaj? Eto, Gospod je još jednog velikog čoveka pozvao k sebi, uzevši ga ovde od nas. I ono što smo se ovih dana svi kao narod i kao crkva tako pribojavali, to je da je došlo vreme našem patrijarhu da je stigao taj poziv. Nema tu mnogo komentara, osim da sada ovih dana treba razumeti se kao što smo i ovih dana dana bolesti bili u molitvi za njegovo ozdravljenje, da sada kao crkva i kao narod, kao zajednica i opšte svako od nas lično se molimo Bogu za upokojenje njegove duše. Svi smo svedoci da je život čovekov jedna nepoznanica u smislu i kad se rađamo i kad odlazimo ne zavisi mnogo od nas. Razume se da i medicina i doktori, pogotovo ovim danima borbe sa virusom, sa pandemijom, čine te ogromne i nadljudske napore, ali jednostavno za hrišćanina, za vernika, smrt je nešto što je normalno i neminovno i nije nešto što treba biti tragično, jer mi se tokom života ovog zemaljskog ovde pripremamo za taj susret sa Gospodom. I svako ko je u veri, ko je u crkvi, on zna da taj susret biva onda kada Gospod pozove čoveka, kada dođe to vreme. A razume se da je za nas uvek to neko nevreme, zato što je uvek teško kada odlaze naši dragi i bližnji. Sam patrijar sigurno da je se spremao celog života za taj poziv. I ono što verujem da je tako jeste da dok mi sada imamo tu jednu ljudsku tugu i žal za njim, da se on pred Gospodom raduje što se sreće sa svojim tvorcem i sa onim svim precima njegovim i na patrijaršičkom tronu, a razume se i opšte sa svim hrišćanima koji su pre nas ka Gospodu otišli. I ono što treba da činimo, kao što rekao, da se molimo za njegovu dušu, jednostavno da crkva nastavi da funkcioniše i da živi kako to treba i mora. Razume se da će sada tu sinod i sabor da obavi ono dalje što treba kad dođe vreme. A ja, eto, sećam se nedavno kada je bila sahrana mitropolita Amfilohija. Sećam se velikih reči koje je rekao episkop Atanasije Jevtić kada je došao da se oprosti od mitropolita na njegovom odrom, kad je rekao da smo izgubili velikog čoveka i teologa, a da smo dobili svetitelja. I to je suština svih reči. Eto, verujem da te reči možemo da ponovimo i za našeg patrijarha Irineja i za njegovog prethodnika, našeg blaženo počivšeg Pavla, i da je to suština našeg života u crkvi, a ostalo će Gospod da uredi kako je to najbolje. Zajedničkom molitvom i strpljenjem hrišćani mogu i kroz ovo proći sa što manje posledica, pozovimo ih ponovo na strpljenje i na pridržavanje svih mera i propisa. Jasno, mi to uvek govorimo, da mora da budemo odgovorni, ne samo zbog ovog sada vremena i kostanja. Hrišćanski život jeste stao na budnost i odgovornost i briga za drugoga. Znamo kako smo neverovatno ispratili patrijarha Pavla u smislu onog silnog naroda koji je danima dolazi da se oprosti. Ne znam sada koliko će to biti ostvarivo zbog svega ovoga, ali ako smo zajedno u molitvi, ako smo i u našim hramovima i u domovima, ako svako prinese i upali jednu svećicu za pokoj duše patrijarha, ako svako prinese Bogu svoju molitvu, onda smo opet svi
u zajednici i svi smo sa njim i uz njega. Ono što je u stvari najvažnije jeste da znamo da je on uz nas. I on je bio od Boga izabran, kao što znamo, nakon velikoga patrijarha Pavla. I sigurno je da je dostojan bio njegov naslednik, da je i on imao i mudrost i smirenje i jednu veličinu ljudsku i episkopsku, i to je Gospod tako uredio. Treba da znamo da takvi veliki ljudi su uvek u svoje bližnje, u svoj narod, u svoju crkvu, pa kad dođe vreme da dobijemo i novoga koji će opet biti na visini tog ozbiljnog i odgovornog zadatka. Da pojasnimo simboliku za sve one koji su manje upućeni, pomolimo se i upalimo sveću za pokoj duše. To je ono što je suština naše vere, da mi kroz molitvu opštimo sa Bogom, da smo u molitvi kroz svete službe, prvenstveno kroz svetu liturgiju, u stvari u toj zajednici jedni sa drugima i zajednici sa Bogom. To je naš vidljivi izraz odnosa sa Bogom, odnosno naš razgovor, naša komunikacija, naša ono sve što je potrebno da dobijemo i što od Boga tražimo, tako ostvarujemo. I zato kad se, to su Hristove reči, kad je rekao gde se dvoje i troje slože u moje ime, ja sam sa njima. Zato i sada kad se u molitvi udružimo i kad svako od nas na svoj način, da li će to biti u crkvi, da li će to biti u domu, na poslu, u autobusu, gde god, kad se čovjek pomoli za nekoga i kad se udružimo, onda mi projavljujemo na potpuni taj način da smo deo crkve, da smo deo te zajednice. A to je zajednica neba i zemlje. I to je ono što jeste najlepše i najvažnije, i deo te zajednice, kao što rekao, za uvek ostaju svi članovi, pogotovo oni koji su celog života služili crkvi, kao što su naši episkopi, kao što su patrijarsi i kao što je to i naš blaženo počivši patrijarh Irinej.